Postoji nekoliko ključnih tačaka kada je u pitanju bol u predelu zgloba ručja i šake, kada je u pitanju reumatoidni artritis i sindrom karpalnog tunela. Ja ću vam sada pokazati najčešće korišćene tačke u akupresuri. Ovde, kao što vidite, ja sam ih označila i one vam značajno mogu pomoći u svakodnevnom funkcionisanju. Pre svega, to su tačke perikarda, perikard 7, koji se nalazi ovde odmah ispod dlana, i perikard 6, koji se nalazi 3 prsta od ove ovde tačke, dakle stavite 3 prsta i naći ćete perikard 6. Znači, to su tačke koje se u akupresuri i akupunkturi koriste kod sindroma karpalnog tunela za poboljšanje motorne funkcije, za smanjenje bola i povećanja obima pokreta u predelu zgloba koji vas boli. Zatim, tu je ključna tačka u akupunkturi, a to je large intestini 4, ili takozvana Hegu tačka, koja ne samo da je dobra za podizanje nivoa energije, već rešava većinu bolova u telu, a posebno kada su u pitanju glavobolje i bolovi u predelu zgloba ručja i bolovi usled reumatoidnog artritisa. Pored toga, ovde ova tačka, vidite ovde, znači kada odručite praktično palac, upašće vam prst u ovu jednu rupicu, to je tačka large intestini 5, koje se koristi kod različitih slabosti zglobova koje često nastaju kao posljedica reumatoidnog artritisa. Još jedna ključna tačka jeste takozvana tačka trostrukog grejača. Ona se nalazi u malom ovde udubljenju, znači imate ovu resicu ovde. Znači, nedaleko od te tačke nalazi se tačka trostruki grejač 3 i stimulacijom ovih tačaka i masiranjem kružnim pokretima može se značajno smanjiti tegoba u predelu zgloba ručja. Tačke su simetrične i na levoj i na desnoj ruci, znači vi birate sami koja vam ruka više odgovara. Znači, nekada možete stimulisati u predelu pritiskom određene tačke, znači masiranjem u smeru kazaljke na satu, a nekada je dovoljno samo pritisnuti po 2-3 minuta svaku od ovih tačaka i vidjet ćete da će se bolovi znatno smanjiti, povećat će se pokretljivost i vaše tegobe će postepeno nestajati. Međutim, za one koji su lenji, kojima je sve ovo previše komplikovano, imamo još jedno rešenje, u pitanju je magnet support bandažer za šaku. Magnet support pre svega ima savršen ergonomski dizajn. U njemu se, kao što ovde možete videti, ja se nadam da se vidi na snimku, nalazi 5 neodimijumskih magneta, svake jačine od 0,12 Tesla. I jednostavno se postavlja, znači uvučete palac i vidjet ćete da ovi magneti tačno naležu na ove tačke o kojima sam vam pričala. Evo sad ćete da vidite. Znači obmotat ćemo ovako oko ruke, evo ovde, vidite. I jednostavno ćemo šaku postaviti u odgovarajući položaj. Znači ovo značajno može smanjiti bolove, povećati obim pokreta, poboljšati motornu funkciju samog zgloba, a imaće na neki način i, zahvaljujući stimulaciji ove Hegu tačke, i antiupalno dejstvo. Dakle, ovo možete nositi u toku noći, možete i tokom dana, ali ukoliko ste previše angažovani i tokom dnevnih aktivnosti i slično, možete jednostavno staviti noću pred spavanje i skinuti ujutru kada krenete na posao. Znači, magnetni bandažer je idealno rešenje za vaše probleme koji se tiču reumatskog bola, otoka, artritisa i sindroma karpalnog tunela. Znači, ne čekajte da bol postane nepodnošljiv, olakšajte sebi već danas i naručite magnet support.